Ne, morat, jedno i za drugo, kao onaj dance, ovako. Nole mora od pozadi da ti da, da ti ubaci. Neću ti da me. Oh yeah, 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 yeah. Nisam ja nešto talentovana ko ti. Gle. Ajde Vika, ajde. Ajde Viko. Vika. Ajde, baš jedno pola sata. Moramo porazimo. Evo, Karlo, radi. Gledaj.